su vesti radio televizije Stara Pazova za 10. avgustovski dan 2021. godine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i izraelski predsednik Isak Herzog danas su se u telefonskom razgovoru saglasili da bi u razvoju srpsko-izraelskih odnosa trebalo imati u vidu istorijsku bliskost srpskog i jevrejskog naroda obeleženu zajedničkim stradanjem tokom Drugog svetskog rata. Predsednik Vučić je naglasio da je priznanje takozvanog Kosova od strane države Izrael bilo razočarenje za Srbiju i njene građane, ali istovremeno izrazio želju da Srbija sa novim rukovodstvom države Izrael, kojem je poželeo uspeh u radu, unapredi bilateralne odnose. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin razgovarao je danas u Atini sa ministrom za zaštitu građana Republike Grčke Mihalisom Hrisohoidisom i istakao da u borbi protiv prirodnih katastrofa treba regionalno jačati kapacitete kako bismo bili spremni ne samo da sačuvamo sebe, već da bismo pomogli i drugima. Ministar je naglasio da su u svim teškim trenucima Srbi i Grci bili zajedno i dodao da je tako bilo i ovoga puta. Takođe su razgovarali i o borbi protiv organizovanog kriminala i daljoj saradnji srpske i grčke policije. U nastavku akcije Armagedon uhapšeno je 10 osoba iz cele Srbije koje se sumnjiče za pedofiliju, saopšteno je iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Kako se navodi, oni se sumnjiče da su prikazivali, pribavljali i posjedovali pornografski materijal i iskorišćavali maloletna lica za pornografiju, računarske mreže ili komunikacije drugim tehničkim sredstvima kako bi izvršili krivična dela protiv polne slobode prema maloletnom licu i polno uznemiravanje. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni nadležnom tužilaštvu. Vrednost izvedenih građevinskih radova u Srbiji porasla je u drugom kvartalu 2021. godine za 28,1% u tekućim cenama u odnosu na isti period prošle godine, objavio je Republički zavod za statistiku. U stalnim cenama taj rast je iznosio 18,1%. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović i ambasador Sjedinjenih Američkih Država Anthony Godfrey obišli su danas 13. regionalni košarkaški kamp I Came to Play na Letenki, koji je ove godine okupio više od 100 učesnika iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Podsjetivši na naše nekadašnje najveće košarkaške uspehe, predsjednik Mirović je učesnicima kampa poručio da vredi učiti i boriti se. Zahvalivši pokrajinskoj vladi, ambasadi Sjedinjenih Američkih Država i gradskim institucijama na kontinuiranoj podršci, organizator Minja Delić je kazao da je kroz kamp do sada prošlo više od 3000 mladih iz regiona, od kojih neki igraju u najboljim ligama sveta. Najnoviji presek u vezi korona situacije. Od posledice infekcije koronavirusom prema poslednjem preseku preminule su 3 osobe, a od blizu 11.500 testiranih uzoraka potvrđena su 792 nova slučaja zaraze. Očekuje se dalji rast broja novozaraženih, budući da se mnogo srpskih turista vraća iz zemalja u kojima je epidemijska situacija dosta lošija. Stručnjaci upozoravaju da je jedina zaštita i dalje poštovanje mera i vakcinacija, koja je i uslov da početak školske godine đaci dočekaju u klupama. Zaključkom vlade Srbije omogućena je besplatna vakcinacija stranih turista u našoj zemlji, koji borave u ugostiteljskim objektima, a prijavljeni su preko portala e-turista. Programi u okviru Dečijeg leta obradovaće najmlađe i ove nedelje. Već u sredu, 11. avgusta, dakle sutra, u predstavi Zemlja igračaka od 18 časova moći će da uživaju mali ljubitelji pozorišta u Starim Banovcima, i to na platou ispred mesne zajednice, a od 20 predstava će biti igrana u Novoj Pazovi na platou ispred pozorišne sale. U petak Zemlja igračaka će najpre od 18 sati biti u Surduku ispred Lovačkog doma, a od 20 na letnjoj pozornici ispred pozorišne sale u Staroj Pazovi. Organizator Dečijeg kulturnog leta je Centar za kulturu Stara Pazova uz podršku opštine Stara Pazova.
predvođeni osvajačima zlatnih medalja Jovanom Preković i vaterpolo timom, na aerodrom Nikola Tesla doputovao je olimpijski tim Srbije. Naše olimpijce na aerodromu su uz rodbinu i novinare dočekali i brojni navijači koji su napravili vrlo specifičnu atmosferu. Pred nama je još jedan sunčan dan, sunčano i toplo poslepodne u zapadnim i južnim predelima, promenljivo oblačno sa lokalnom pojavom kiše i kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab severni i severozapadni. Najniža temperatura od 16 do 21, a najviše od 32 do 35 stepeni. Bile su to vesti, hvala na pažnji.